Vodostaj Save i Drine u Semberiji znatno je porastao u odnosu na juče. Sa rijeke Save javlja se naš novinar Miloš Šarenac. Miloše, kakva je trenutna situacija? Dobar dan, poštovani gledaoci. Javljamo se iz jednog od semberskih sela gdje je najkritičnija situacija. Naime, javljamo se iz sela Novi. Ovdje protiče rijeka Sava i lokalne manje rijeke Gnjica i Lukavac, koji su poprilično nabujali. Mještani kažu i da je Sava itekako nadošla, ali ona još uvijek nije prešla redovnu kotu od odbrana. Iz civilne zaštite su nam rekli da je Sava na Rači trenutno iznosi 493 cm, dok se kota redovne odbrane od poplava uvodi na 650 cm. Nedaleko odavde nalazi se i mjerna jedinica Jamena. Na Jameni Sava je iznosila 887 cm, dok se kota redovne odbrane od poplava proglašava na 970 cm. Kada je riječ o rijeci Drini, ona malo sporije buja, iznosila je 245 cm, a redovna kota odbrane od poplava se uvodi na 450. Ono što je bitno da naglasimo jeste da će Sava nadolaziti i narednih dana, jer prima sve vode koje su padale na sjeverozapadu Republike Srpske, sve vode iz Posavine. Mi se, napominjem, javljamo iz nebranjenog područja, dakle ovo sembersko selo je nebranjeno i najčešće je gotovo uvijek poplavljeno od rijeke Save. Građani prate situaciju, postavljaju svoje vodomjere, prate koliko buja Sava, oni su uznemireni i nastoje da sačuvaju svoja materijalna dobra. Mi ćemo pratiti situaciju i naravno javljati se u našim narednim informativnim emisijama.